U 19. kolu Superbe ligi za rukometašice sutra su u hali K igra derbi Začelja. Ženski rukometni klub Pirot dočekuje ekipu Zaječar. U taboru naše klube očekuju da za ovaj meč bude spremna i naša najbolja rukometašica Simona Tančić. Susret u hali K počinju 18 sati. Rukometaši Pirota meč 16. kola Prve ligi Istok igraju nedelju u Nišu sa ekipom Niške Banje. Ako ponove dobru igru iz prošlog kola protiv Aleksinca, mogu da osvoje važne bodove u borbi za opstanak. Utakmica se igra u sali osnovne škole Mika Antić u nedjelju u 16 sati i 30 minuta. Lider zone Istok, fudbalski klub Danas Korajić, sutra ima jedan od najtežih ispita u dosadašnjem toku prvenstva. Pirotski zonaš gostuju u Dimitrovgradu gde se sastaje sa ekipom Balkanskog. Utakmica se igra u sportskom centru Park i počinju u 16 sati i 30 minuta. Pirotsko jedinstvo u 22. kolu dočekuje u nedjelju ekipu Đerdapa i Skladova. Utakmica na pomoćnom terenu gradskog stadiona počinju 14 sati i 30 minuta. Zvezda iz Blata gostuje u nedelju u Beloj Palanci, gde od 16.30 igra sa ekipom Rajko Mitić. Ovaj sportski vikend od pirotskih klubova zatvara klub malog fudbala Pirot. U nedelju derbiju Začelja treće ligi Istok dočekuje ekipu Lindoret iz Preševa. Ako pobede, fudbaleri Pirota prebrinuće sve brige oko opstanka. Meč u hali K počinje u 18 sati.